Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović skupa sa predsjednikom Azerbejdžana otvorio je Global Baku forum koji okuplja brojne visoke zvaničnike i lidere država. U svom obraćanju Džaferović je iskritikovao Ujedinjene nacije, kazavši da je ta organizacija doživjela krah u Bosni i Hercegovini, a što je u konačnici utjecalo na vjerodostojnost i kredibilitet UN-a, te da je njihov najveći poraz u tome što niko od njih ne očekuje zaustavljanje agresije na Ukrajinu. Danas, kada nakon iskustva pandemije i agresije na Ukrajinu govorimo o izazovima za globalni poredak, konstatujemo nemogućnost multilateralnih institucija da odgovore izazovima epohe. Svjedočimo kršenju međunarodnog prava. Ono što ne trebamo zaboraviti jeste da ovaj proces nije započeo sada. Najveći krah nakon Drugog svjetskog rata Ujedinjene nacije su doživjele upravo u Bosni i Hercegovini u periodu od 1992. do 1995. godine. Po prvi put od osnivanja UN-a na evropskom tlu je pokrenut rat čiji je cilj bio nasilno otimanje dijela teritorije Bosne i Hercegovine i istrebljenje bošnjačkog naroda kao zajednice koja je trebala biti zaštićena konvencijom o sprečavanju i kažnjavanju genocida. Činjenica da su tokom više od 3,5 godine masovni zločini u Bosni i Hercegovini bili vršeni u prisustvu vojnih snaga Ujedinjenih nacija, UNPROFOR-a, ruiniralo je kredibilitet ove najveće svjetske organizacije. Na koncu, u julu 1995. godine, uprkos prisustvu UNPROFOR-a, izvršen je genocid u Srebrenici, najveći masakr na evropskom tlu nakon Drugog svjetskog rata, u kojem je za samo nekoliko dana ubijeno više od 8.000 ljudi. Činjenica da su institucije međunarodnog poretka, prvenstveno Vijeće sigurnosti, imale mogućnost da preveniraju genocid u Srebrenici, ali da to nisu učinile usled neodlučnosti, ostavilo je trajne posljedice na kredibilitet Ujedinjenih nacija. Najveći poraz Ujedinjenih nacija danas vidim u tome što više niko od njih ni ne očekuje da zaustave agresiju na Ukrajinu i zločine protiv civilnog stanovništva. Usvajanje rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o osudi agresije u Ukrajini je značajan akt, ali ako su njome iscrpljene mogućnosti Ujedinjenih nacija, onda nema nikakve sumnje da se sistem mora reformirati. Međunarodni mir i nepovredivost granica suverenih država ne mogu biti taoci veta privilegiranih država. U iščekivanju reforme sistema Ujedinjenih nacija kao dugoročnog i sveobuhvatnog rješenja, moramo misliti i o trenutnim rješenjima. U vezi s tim, pozvat ću se ponovo na iskustvo Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući multilateralnoj akciji i djelovanju sistema međunarodne zajednice, spriječen je najgori scenarij, prelijevanje rata iz Ukrajine na područje Bosne i Hercegovine. Ali, da bi se osigurala dugoročna stabilnost, bit će nam potrebno još mnogo opreza, mudrosti i povrh svega odlučnosti.